Evropska komisija izrazila zabrinutost zbog loše migrantske situacije na području Unsko-sanskog kantona. Daniel Tulumović iz stranke Demokratske akcije i zvanično mandatar vlade Tuzlanskog kantona. Onečišćena voda na ishodištu kolektora u rijeku Bosnu nizvodno od Zenice. Stanovnici Semberije se još oporavljaju od poplava iz 2014. Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. U Briselu je održan sastanak delegacije Bosne i Hercegovine predvođene ministrom bezbjednosti Draganom Mektićem sa predstavnicima Evropske unije na kojem se raspravljalo o migrantskoj krizi u BiH. Koji su zaključci, saznaćemo od reporterke Amele Pokvić. Završen je trosatni sastanak u Briselu na kojem je prisustvovala delegacija Bosne i Hercegovine predvođena ministrom sigurnosti Draganom Mektićem, ali i predstavnicima Unsko-sanskog kantona gdje se uglavnom raspravljalo o migrantskoj krizi. Predstavnici Evropske unije od Bosne i Hercegovine traže da ona ojača mehanizam za upravljanje migracijama, da se, kako su kazali, rastereti Unsko-sanski kanton, tačnije da dođe do otvaranja novih centara u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Rješenje koje se zapravo nudilo kada je u pitanju izmještaj migranata iz urbanog dijela ka periferiji, u ovom slučaju Vučjak, je za predstavnike Evropske unije neprihvatljiv, kako su kazali, jer je tu bila deponija. Više o samim zaključcima i šta se zapravo sve tamo dešavalo, poslušajmo u izjavi ministra unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona Nermina Kljajića. Rok BH vlastima je do septembra da se ponude neke nove lokacije za prihvatne centre i Evropska unija, to jest komisija, je spremna dati sredstva za izgradnju tih novih prihvatnih centara pod uslovom, znači, da ne budu u Unsko-sanskom kantonu. Ključna stvar o kojoj smo razgovarali je jačanje unutrašnje koordinacije upravljanja procesom migracija unutar Bosne i Hercegovine. Dakle, mi imamo uspostavljen ovo koordinacijalno tijelo, odnosno operativni državni štab, ali taj štab mora imati jasniju i precizniju i efikasniju ulogu. Dakle, ono što smo mogli čuti, Evropska unija traži nove vremenske okvire kada je u pitanju otvaranje tih novih centara za smještaj migranata. Također, kada je u pitanju doniranje sredstava, predstavnici Evropske unije su kazali da kada Bosna i Hercegovina pokaže garanciju da je sposobna da upravlja tim sredstvima, da će Evropska unija ta sredstva i dati, a u međuvremenu će isključiti, kako su kazali, međunarodnu organizaciju za migracije. Ranije je ministar sigurnosti Dragan Mektić kazao, s obzirom na to da sav novac se implementira preko ove međunarodne organizacije, da nema pravnog uvida u način trošenja ovoga novca, koliko ga je zapravo uopšte stiglo i koliko je zapravo tog novca potrošeno. Mi ostajemo pratiti celokupnu situaciju sa migrantskom krizom u našoj zemlji i više informacija donosimo u našem Dnevniku 2. Studio. Za regionalni dnevnik javila se Amela Pokvić. I biskupi Bosne i Hercegovine su pozvali nadležne da se ozbiljno pozabave migrantskom krizom u našoj zemlji. Upozoravaju da se ovom problemu ne pristupa na adekvatan način. Također pozivaju na formiranje vlasti na nivou BiH. Ovo je poručeno nakon dvodnevne biskupske konferencije Bosne i Hercegovine koja je održana u Banja Luci. Više detalja ima kolega Daniel Lepir. Centralne teme dvodnevne biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, slobodno možemo reći, na neki način su bili migrantska kriza i formiranje vlasti na državnom nivou. Biskupi su pozvali državnu vlast, ali i sve međunarodne i humanitarne organizacije da se ozbiljno pozabave migrantskom krizom i da na neki način spriječe širenje, kako navode, humanitarne i bezbjednosne krize, jer u pojedinim trenucima ističu da cijeli ovaj problem dobija u određenom trenutku i dramatične razmjere. Jasno da se nismo mogli mimoići ni konkretne sadašnje životne situacije, kao što je ova pitanje migracije, koje često puta se tome pristupa na jedan ne baš korektan način, jedno u javnosti, drugo drugim putem. Nemamo pravne države na svim nivoima. Ovo je kvazi država.
i ovakav kontrolirani kaos i dalje podržava od strane međunarodnih faktora koji to nadgledaju i koji to kontroliraju. To je problem. Prema tome, ovo izigravanje građana od strane političara, političari su izabrani od pojedinih ljudi, od građana svoji, a ne rade posao za koji su se kandidirali. Biskupi su pozvali na formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine jer, kako ističu, upravo zbog neformiranja vlasti na državnom nivou nije moguće primijeniti i nastaviti ispunjavanje odredbi iz temeljnog ugovora između Svete Stolice i Bosne i Hercegovine potpisanog još 2006. godine. Za ovo javljanje iz Banja Luke toliko. Studio. Hvala, Daniela. Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Milan Tegeltija izjavio je da je o zaključcima koji su doneseni na sjednici predstavničkog doma nisu obavješteni i da su o tome saznali kroz medije. Zaključci postoje i o njima možemo razgovarati. Dao sam ranije svoj lični osvrt. Traženje naših ostavki, ti zaključci nas uopšte ne obavezuju. Što se tiče formiranja istražne komisije parlamenta, to je neprovodivo i nedopušteno, istakao je Tegeltija. Ovaj poziv na ostavke, to je klasični populizam, mislim, oni ni na koji način obavezuje članove savjeta, ali ova istražna komisija je zaista grubo zadiranje jedne od tri vlasti u rad pravosuđa koja kao treće grane vlasti. Tu postoji nepodijeljeno mišljenje svih članova savjeta povodom ovih zaključaka parlamenta. Sam Ustav kaže da to ne može raditi, ja sam rekla oni imaju pravo da kažu, dakle, na parlamentu šta je to loše što vide u pravosuđu i ono što im građani govore. A dakle, izlaziti iz okvira ustavnih odredbi i zakona to ne mogu da. Nakon što je 12. jula okončano formiranje organa Skupštine Tuzlanskog kantona, ovaj kanton dobio i mandatara za sastav vlade. To je Denijal Tolumović, kadar stranke Demokratske akcije iz Živinica. U obraćanju novinarima Tolumović je rekao da će ući u vladu isključivo stručni i iskusni kadrovi, kako se ne bi ponovila situacija iz prethodne vlade da na najodgovornija mjesta dođu osobe bez znanja i kompetencija. Buduća vlada imaće 4 ministra iz SDA, dok će koalicione stranke imati po 2 ministarska resora. Svima njima, kako je Tolumović najavio, osnovni zadatak biće poboljšanje lošeg stanja u obrazovanju, zdravstvu, zapošljavanju, infrastrukturi te socijalnoj politici. Ali da bi se sve to ostvarilo, mi moramo prvo da poklonimo pažnju privredi. Mi ukoliko nemamo dobru privredu, nemamo mi ni zdravstvo, nemamo mi ni socijalnu zaštitu, nemamo mi ni školstvo, nemamo mi praktično ništa. A povodom isključenja dvojice poslanika SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona, koji su protivno odlukama organa te stranke ušli u sastav novoformirane skupštinske većine, najavljena je mogućnost formiranja nove stranke koju bi činili bivši članovi SDP-a. Na konferenciji za novinare u Tuzli rečeno je da su isključenja Čarka Vujovića i Huseina Tokića protivna statutu, kao i ranije uvođenje povjereništva u kantonalni odbor SDP-a. Tvrde da predsjednik ove političke partije i njemu odani kadrovi ne poštuju volju članova i birača Tuzle, Živinica, Gračanice i Lukavca. A ukoliko se odluka o isključenju Vujovića i Tokića ne poništi, isključeni članovi i oni koji ih podržavaju najavljuju formiranje nove stranke socijaldemokratske orijentacije. Mi ćemo, dame i gospodo, biti prinuđeni da svoju političku sudbinu, svoju političku karijeru tražimo u nekom novom političkom subjektu. To sigurno neće biti ni jedan od postojećih političkih subjekata, to sigurno neće biti ni jedan koji je sada registrovan. Prvih 100 dana rada vlade Zeničko-Dobojskog kantona su obilježile intenzivne aktivnosti i usaglašeno djelovanje njenih članova koji dolaze iz 4 koalicione partije SDA, HDZ, ASDA i stranke za BiH, istaknuto je na konferenciji za novinare upriličenoj ovim povodom. Sva ministarstva su blagovremeno usvojila programe utroška sredstava, ali i radila na doradi i poboljšanju propisa u nadležnosti kantona. Najveći izazov sa kojim se u ovom periodu suočila vlada Zeničko-Dobojskog kantona su izvršene presude po tužbama uposlenika, budžetskih korisnika, čiji akumulirani iznos za period 2014-2015. godina sa glavnicom i kamatama dostiže vrijednost jednogodišnjeg budžeta. U toku je izrada akcionog plana u vezi sa izmirivanjem tih obaveza, ali se rješenje mora tražiti zajednički sa podnosiocima tužbi, ističu iz vlade.
svi trebaju da vide koji je to problem. Jer nije to problem samo premijera, ni vlade, to je zaista problem Zeničko-dobojskog kantona i jako je bitno da svi shvatimo gdje se nalazimo, realne mogućnosti i da krenemo rješavati. Jer zaista ako ne dođemo u situaciju da to rješavamo, onda to raste i mislim ne želim da pretpostavim koji je najcrnji scenarij, mislim, jel, kapitulacija. Stanje u visokom obrazovanju u Republici Srpskoj je nezadovoljavajuće i potrebno ga je mijenjati. Ovo je zaključak tematske sjednice Vlade Republike Srpske na kojoj je predstavljena analiza Ministarstva za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo. Tromost, neprilagođenost tržišnim trendovima, nizak stepen naučne produktivnosti i zastarjeli studijski programi karakteristike su visokog obrazovanja. Ovo će se mijenjati u tri faze koje će prema planu koji je podržala Vlada trajati do 2035. godine. U naredne dvije godine planirano je veće budžetsko izdvajanje za naučno-istraživački rad i pokretanje transformacije visokoobrazovnog sistema donošenjem novog zakona o ovoj oblasti. Intervencija Vlade je kao predlagača primarno novih zakonskih rješenja predlagati novi zakon o visokom obrazovanju u toku 2019. godine koji će, mi se nadamo, biti potpuno prilagođen i moderan u kontekstu onoga što se sada dešava i u regionu i u Europi, a i u svijetu. Svjesni da ćemo na ovom našem putu imati ozbiljni izazova, pa sigurno i prepreka i lobija i tako dalje, ali danas želimo da pokažemo i odlučnost Vlade Republike Srpske da smo spremni da se suočimo sa svim tim problemima i svim izazovima. Tužilac posebnog odjela za organizovani kriminal, privredni kriminal i korupciju podigao je optužnicu protiv Milorada Govedarice. On se tereti da je od 2010. do 2015. godine kao predsjednik upravnog odbora društva Fabrika za proizvodnju žice AD Novo Goroždje proizvedenu žicu u vrijednosti od oko 1 000 000 maraka kao i proizvodni otpad umjesto planiranog izvoza stavio u promet u BiH te je tako izbjegao plaćanje PDV-a u iznosu većem od 291 000 maraka. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. A u mjestu Godinjske bare na području opštine Trnovo obilježena je 24. godišnjica strijeljanja 6 Srebreničana. Članovi porodica, rodbina i prijatelji polaganjem cvijeća i učenjem jasina na mjestu gdje su ubijeni odali su počast i prisjetili se svojih najmilijih koje su 17. jula 1995. godine na ovoj lokaciji ubili pripadnici Škorpiona. Ubistvo su i snimali, a snimak je prvi put javno objavljen na suđenju Slobodanu Miloševiću. Komandant i još trojica pripadnika Škorpiona osuđeni su za ovaj zločin, ali nikakva zatvorska kazna se ne može izbrisati bol i tugu porodica žrtava. Kako koji dan sve mi gori i teži. Mislim sve doći ću da ga nađem ovdje, da mi sjedi, da ga nađem živa. Ali nema, pa ajde se uzdati ni u što, sama nema, obolijeva se sve. Mi ćemo stručiti da u budućnosti uglavnom sva ova mjesta, kako u Podrinju, tako i ovo mjesto koje je van Podrinja, obilježimo sa određenim spomenom obilježimo gdje ćemo svake godine dolaziti i odavati počast dužnu pažnju našim ubijenim na ovom mjestu. Tako je posljednje stratište koje mi obilježavamo u programu obilježavanja 24. godišnjice genocida nad Bošnjacima zaštićene zone Vena Srebrenica. Iz masovne grobnice koja je pronađena na lokalitetu Hrtar grad u opštini Višegrad, ekshumirani su posmrtni ostaci najmanje 6 žrtava. Radi se o nekompletnim posmrtnim ostacima koji su najvjerovatnije iz primarne grobnice prebačeni na taj lokalitet. Danas će biti premješteni u Centar za obdukciju i identifikaciju u Goraždu, gdje će biti izvršena sudsko-medicinska i kriminalističko-tehnička obrada, a u narednom periodu će biti uzeti koštani uzorci radi utvrđivanja identiteta žrtava uz pomoć DNK analize. Pretpostavlja se da se radi o žrtvama bošnjačke nacionalnosti sa područja Višegrada. Rijeka Bosna je nizvodno od Zenice, od mjesta na kojem se ulijevaju otpadne vode iz kolektora, često bila zamućena prethodnih dana. Prema tvrdnjama očevidaca, u vodi su se mogle vidjeti mrtve ribe. Stanje je bolje, ali i dalje iz kolektora u Bosnu dolazi mutna voda. Više detalja o tome u nastavku Amir Đidić. Nalazimo se na ishodištu kolektora u koji se slijevaju otpadne vode iz ArcelorMittala i kao što se može vidjeti iz mojih leđa, voda je gotovo
potpuno bijela. Ona završava u rijeci Bosni, a mnogi kažu da je sada stanje mnogo bolje, jer je prethodnih dana ta voda znala da bude izrazito crvena. Šta je u pitanju, šta se zapravo desilo? Razgovaramo sa predsjednikom, odnosno predstavnikom Ekoforuma iz Zenice, profesorom doktorom Samirom Lemešom, kojeg da pitamo šta je se desilo ovdje. Imate li informaciju o kakvom je zamućenju riječi? Mi nemamo potpunu informaciju. Nakon što su nam se građani obratili kao nevladinoj organizaciji sa informacijama da je zemlja nizvodno, da je rijeka Bosna nizvodno od ovog kolektora crvena, zagađena, mi smo se obratili prvo federalnoj inspekciji, nakon toga i ArcelorMittal, tražeći informaciju da li oni znaju šta je s tim. Od inspekcije smo dobili samo odgovor da su oni uslikali, napravili fotografije i poslali upravu, nemamo povratnu informaciju. Iz ArcelorMittala su nam rekli da su oni vršili čišćenje prečistača DHD na pogonu Čeličane, ali da prilikom tog čišćenja uopšte nije bilo ispuštanja vode u kolektor i u rijeku Bosnu, nego je da je sav taj mulj odložen na drugu stranu. Kantonalna inspekcija je objavila da su oni isto tako vršili nekakav uviđaj i oni su rekli da se radi na okvaru, na filterskim postrojenjima. Tako da mi smo sad zbunjeni, ne znamo koja je prava informacija od tih. Ono što je jako interesantno, dakle, ovo je česta slika na ovom mjestu ovdje i često se nizbosno rijeka Bosna, dakle, promijeni svoj boj. Koliko to utječe na biljni životinjski svijet? Evo, ribari su reagovali također, navodili su da su mrtve ribe vidjeli itd. Pa naravno da loše utječe, ali mi nemamo prave pokazatelje. Umjesto nas ovdje treba da bude inspektor, treba da bude neko od nadležnih da uzima uzorke ove vode, da ih nosi na analizu i da se utvrdi koji je hemijski sastav, čime je ta voda zagađena i da se na osnovu toga forenzički utvrdi šta je izvor zagađenja i da se naplati kazna od onoga ko to ispušta u vodotok. To se ne dešava i naravno možemo samo ovako nagađati i gledati kakva je boja rijeke Bosne i na osnovu toga da ili da budemo oprezni pa da onu ribu koju ribari ulove da je ne konzumiraju, ta riba sigurno nije za ljudsku upotrebu, ili ono što obično naše pravosuđe uradi, znate, ona ribarska priča da oni ulove ribu, samo se uslikaju s njom i puste nazad, tako naše pravosuđe radi, izgleda s kriminalcima, uhvate ih, slikaju se s njima i onda ih puste nazad. To je praksa koja nas je dovela do bezvlašća, to je praksa zbog koje ćemo ostati bez prirodnih resursa, zbog koje ćemo ostati bez rijeka i bez šuma i svog ovog prirodnog bogatstva koje imamo, a bez kojeg ćemo vrlo brzo ostati. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Čuli smo što kažu u Ekoforumu, ja ću još iskoristiti priliku da pozovem zaista sve nadležne i odgovorne koji mogu da reaguju, da dođu, utvrde o čemu je riječ i da pomognu rijeci Bosni da spasi svoj ekosistem. Sarajevo. Amir Džidić javio se za regionalni dnevnik. Iako su građani Bugojna nakon 3 dana konačno dobili vodu, preporučeno im je da je ne koriste za piće sve dok Zavod za javno zdravstvo Srednjobosanskog kantona ne izvrši kompletnu analizu vode. Zbog iznenadnog kvara na glavnoj vodovodnoj mreži u naselju Vrbanja, građani koji se snabdijevaju vodom za piće sa izvorišta Kruščica su u ponedjeljak ostali bez urednog snabdijevanja. Sanaciju kvara je otežavao nepristupačan teren na kojem se nalazi klizište. Građani mogu očekivati uredno snabdijevanje vodom za piće u toku današnjeg dana. Abijeljina je jedna od 44 lokalne zajednice u kojoj se provodi program oporavka od poplava vrijedan čak 15 milijuna evra. U okviru projekta 44 porodice u Semberiji dobile su plastenike, a mnogi od njih čak ni 5 godina nakon poplava nisu uspjeli u potpunosti sanirati štetu. U poplavama koje su Semberiju pogodile 2014. godine poplavljena je polovina obradivog zemljišta u ovoj žitnici i oko 10.000 kuća. Među njima je i imanje Dragana Maksimovića. Njegova borba sa posljedicama poplava traje već 5 godina. Dobio je kuću, a ove godine i plastenik. Pretrpjeli smo ogromnu štetu što se tiče životinja. Znači, imali smo, dosta nam je uništeno prilikom poplave 2014. godine i sadili smo dosta povrća na otvorenom. Svi plastenici koji su bili ovdje u dvorištu, bili su oštećeni. Dragan je jedan od 44 poljoprivrednika u Semberiji koji je dobio pomoć kroz ekonomski program oporavka od poplava. Cijeli projekat finansira Evropska unija, sprovode UNDP i grad Bijeljina.
Na području grada Bjeljine u proteklih nekog meseci podijeljena su 44 paketa za poljoprivrednike, od čega su 34 paketa koja sadržavaju plastenike sa svom popratnom opremom, to je s opremom za navodnjavanje i ostalim repromaterijalom. Gradonačelnik Bjeljine nakon obilaska kuće i imanje izrazio je zadovoljstvo zatečenim stanjem i rekao da je ovo samo jedan od pozitivnih primjera oporavka. Pored prostaklenika neki su dobili motokultivator. Jedan dio ljudi se osposobio i za otvaranje samostalnih radnji. Imamo takve 2-3 porodice koje će otvoriti samostalnu radnju. Jedan će biti električar. Pored ekonomskog, provodi se i stambeno zbrinjavanje, te će 44 porodice iz Semberije dobiti nove domove, dok je u toku sanacija 130 stambenih objekata. Predstavnici organizacije SOS Dječja sela BiH u saradnji sa Federalnim ministarstvom za rad i socijalnu politiku u Sarajevu su održali konferenciju na kojoj su prezentovali rezultate edukacije profesionalaca u oblasti hraniteljstva u Federaciji BiH. Konferenciju pratila Hatka Nezirević. Brojne su porodice u Bosni i Hercegovini zainteresovane za edukaciju iz oblasti hraniteljstva kako bi otvorile vrata svoga doma za djecu koja čekaju i koja žele topli dom, ali i brigu o njima, a takve djece u Bosni i Hercegovini je više stotina. U proteklih 6 mjeseci realizovana je edukacija u 2 segmenta. Edukovani su master treneri njih 4 i 16 edukatora iz 13 centara za socijalni rad, odnosno iz 9 kantona, a oni su edukovali 59 hraniteljskih porodica. Zabilježili smo i neke izjave na ovoj konferenciji, pa poslušajmo ih. U hraniteljstvu sam već 7 godina. Do sad sam skrbila o bebama, znači imala sam 3 bebe i jednog dječaka od 12 godina. Djeca koja su ostavljena, djeca koja nemaju adekvatnu roditeljsku skrb. Želimo da ovaj proces nastavimo, da je ovo tendencija, da su ovo savni principi koji jednostavno humanizuju društvo, humanizuju odnose među tim kategorijama posebno, koje zaista imaju potrebu da se smjeste. I ono što nam je drago da je zaista puno tih porodica se pojavilo kao zainteresovane za edukaciju. Mi smo do sada na području federacije educirali više od 350 hraniteljskih porodica i to je ozbiljan broj, ali za naše dakle potrebe je to relativno mali broj. Zajedničkim snagama nastojimo da unaprijedimo kvalitet brige o djeci bez roditeljskog staranja i mi kao organizacija kroz ovaj projekat želimo naše dugogodišnje iskustvo od 25 godina koje pružamo kvalitetnu brigu za djecu da pružimo i ostalim profesionalcima. 2017. godine donesen je Zakon o hraniteljstvu, a njegova primjena počela je 2018. godine. Naredni koraci bit će jačanje kapaciteta u centrima za socijalni rad i unapređenje stručne podrške u hraniteljskim porodicama. Toliko za ovo javljanje. Hvala ti, Hatka. A izložba pod nazivom Didaktički zid premijerno je predstavljena u Bihaću, gradu u kojem trenutno boravi nekoliko hiljada migranata. Autor izložbe je Mladen Miljanović, a pored bihaćke publike i migranata prisutni su bili i posjetioci iz Australije, Belgije i Francuske. Autor Mladen Miljanović je otvorio izložbu Didaktički zid sa originalnim performansom U niskom letu. Izložba je edukativnog karaktera, a fokusira se na problem migranata te njihovih problema pri kretanju ka željenom odredištu, odnosno ka nekoj od zemalja Evropske unije. Sadržaj ove izložbe je prilično težak. Ljudi prema kojima je ova izložba zapravo namijenjena prvo ciljanoj grupi ne kreću se normalnim vidom kretanja kako mi sada stojimo na nogama ili krećemo se na nogama. Autor izložbe je nakon završetka srednje škole stekao vojno iskustvo, odnosno čin vodnika. To je ono što ga je vodilo ka stvaranju ovih ilustracija, te s njima daje uputstvo o prevazilaženju prirodnih i vještačkih prepreka. Iz vojne doktrine u socijalno angažovanu terminologiju i time napravio jednu konverziju, jednu pluralizaciju znanja i edukativnih materijala. Ovim radom autor potvrđuje svoje pravilo o tome da umjetnost može biti kritika na račun neetičkih pravila i nemoralnih vrijednosti. I ova izložba ne teži samo da kritikuje određenu trenutnu situaciju, nego ona teži da djeluje unutar te situacije da bi se ona prevazišla. Projekt se može prozmatrati iz više perspektiva. Ona koja je meni, na primjer, najzanimljivija je to kršenje
nekih vojnih pravila u smislu slušanja komande do te mjere da komanda postane kontrakomanda. Na izložbi je upriličen i okrugli stol na kojem su sudjelovali teoretičari umjetnosti, kustos izložbe te autor. Vođena je diskusija o kulturi i umjetnosti u kontekstu migracija. Posjetioci će moći pogledati izložbu do kraja augusta. Savska regata u Semberiji ove godine bit će održana 2. i 3. avgusta na trasi dugoj 24 km. Rečeno je to nakon sastanka organizacionog odbora. Iz turističke organizacije grada Bijeljina kažu da je ove godine predviđeno i nekoliko novina, a regata se prvi put održava subotom umjesto nedjeljom. Regata je dio tradicionalnog obilježavanja Pantelinskih dana povodom slave grada, a nakon višegodišnjeg organizovanja na rijeci Drini, već 4 godine, se iz bezbjednosnih razloga održava na Savi. Ranije su bile nedjeljom, sad je došlo do pomjeranja zbog dogovora turističke organizacije sa predstavnicima distrikta Brčko, jer oni sad po prvi put ove godine žele da organizuju regatu. Krećemo sa subotišta, nema pauze u Ostojićevu kao što je bilo ranijih godina, idemo direktno do Rače, odnosno to je prije Bosanske Rače na nekih 300 metara taj cilj. Dogovor je sa DGS-om da jedan čamac DGS-a bude na početku regate, jedan na kraju i oni će upravo voditi računa o tome da regata ide u jednoj grupi, tako da kažemo organizovanoj, a ne da budemo razvučeni. Udruženje Život sa Down sindromom Federacije BiH i Maraton Sarajevo potpisali su sporazum o saradnji u okviru kampanje Trčim za inkluziju da niko ne bude izostavljen, koja će se odvijati u sklopu ovogodišnjeg Sarajevo polumaratona. Cilj kampanje jeste podizanje svijesti javnosti o poštovanju prava djece sa Down sindromom na inkluzivno obrazovanje, kao i osiguravanje nedostajućih financijskih sredstava za programe i aktivnosti koje ovo udruženje Život sa Down sindromom Federacije BiH provodi za djecu i mlade sa Down sindromom. Kampanja zapravo ima za cilj da podigne svijest javnosti, društva uopšte o pravu osoba s Down sindromom na inkluzivno obrazovanje i potrebi i važnosti da se uslov inkluzivnog obrazovanja konačno počinje uspostavljati onako kako to i zahtjeva filozofija inkluzije. Pa ja sam ponosna na mene, sviđa mi se maraton, je što rekao Lina. Ja sam lider specijalne opijade Bosne i Hercegovine, ja sam na Abu Dhabiju na samitu. Gradsko vijeće grada Sarajeva jednoglasno je donijelo odluku da se priznanje ključ grada Sarajeva uruči američkom senatoru Robertu Josephu zvanom Bob Dole kao najvažnijoj ličnosti u izgradnji čvrstih prijateljskih odnosa Bosne i Hercegovine, posebno Sarajeva, sa Sjedinjenim Američkim Državama. Obrazloženo je da je Bob Dole tokom cijele političke karijere bio vezan za Bosnu i Hercegovinu i Sarajevo, posebno tokom rata u Bosni i Hercegovini, ali i u godinama rekonstrukcije i obnove. Upravo Doleov angažman u Senatu i pritisak koji je vršio na tadašnju demokratsku administraciju bili su presudni u odluci bivšeg predsjednika SAD-a Billa Clintona da zajedno sa snagama NATO-a pokrene vojnu intervenciju u BiH. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.